poticaj za jedno pule, za jednu kravu, za jednu posebnu vrstu koja je potrebna da ostaje. Ja se pitam, ako mi nećemo shvatiti kolika je važnost ozbiljnog pristupa demografiji, onda tko će za nekoliko godina čuvati kravu, tko će čuvati magarca i tko će jesti dobar steak od ovih životinja koje izumiru, koje je potrebno podržati da opstanu i dati poticaj. Ali ako imamo snage dati poticaj za takve mjere i za takve, za taj dio, smatram da moramo razmisliti o činjenici da je poticaj i nagrada majci kad rodi dijete i pomoć pri opremanju djeteta pri rođenju od 309 eura premala i neću reći drugu grubu riječ, ali odgovorno kažem da smo mi u prijedlogu samo te mjere išli na povećanje 100% za sljedeći proračun, ali smatramo da i to 100% nije dovoljno, da treba rasteretiti majku, neka prava izbora, ali treba razmisliti o porodiljnim naknadama, kolike su, jesu li premale, treba razmisliti što je dječji doplatak, je li on socijalna kategorija, je li on treba biti u nekoliko rangova i tako dalje. Evo, ja bi za sada, ovo vam isto može koristiti kao poticaj da svi skupa razmislimo. Još jedan put, izrazito poštujem i rad svog kolege i prijatelja, potpredsjednika Vlade, za kojega znam da koliko se bori. Znam i bio sam već na terenu iz Slavonije i Dalmatinske Zagore, znam što znače poticaj, ali sam imao želju i volju podijeliti s vama ovo razmišljanje i vjerujem da će nas sve zamisliti na koji način mi danas vidimo budućnost naše djece i naših obitelji, a time i opstanka našega naroda.